Sve je počelo 2004. godine u lokalnoj zajednici Simin Han u Tuzli. Osnivanjem odbora Omladinske banke Tuzla, Fondacija Tuzlanske zajednice započela je sa osnaživanjem mladih. 9 godina poslije, program Omladinske banke prisutan je u 5 opština Tuzlanskog kantona. Dakle, fondacija koja je osnovana sa željom da se neke stvari unutar zajednice promijene. 2004. godine u tom malom mjestu Simin Hanu animirano je 12 mladih ljudi, upravo kao što ste vi, koji je krenulo priču Omladinske banke Simin Han. I tad se podržalo 4 ili 5 malih aplikacija i tada je to vrijednost aplikacije bila 400 maraka. Nakon toga, 2005. godine, kad smo uvidjeli potrebu da se fondacija zajednice Simin Han proširi na fondaciju Tuzlanske zajednice, tada se i Omladinska banka zajedno sa fondacijom, jer mi Omladinska banka zovemo fondaciju da je to naša majka, gdje god krene fondacija, tu ide i program Omladinske banke za njom. Sa odborom Omladinske banke smo počeli već 2004. godine i evo i dan danas svake godine se mijenja sastav tog odbora kako bi što više mladi naučilo te neke vještine kako odlučivati u zajednici, kako imati neki fair odnos prema svima koji se dođu prijaviti ili koji dođu prezentirati svoju ideju. Do toga da danas imamo i druge omladinske banke u još 4 grada Tuzlanskog kantona. Cilj je da oni nauče vještine odlučivanja i da ih demonstriraju direktno u praksi u tih godinu dana svoga mandata. Uvijek inovativni u osnaživanju i razvoju zajednice, u Fondaciji Tuzlanske zajednice se posebno posvećuju razvoju filantropije i kulture darivanja. Darujte zajednici, darovali ste sebi. Poruka je kojom se vodi tim Fondacije Tuzlanske zajednice zajedno sa svim svojim prijateljima, partnerima i simpatizerima. Ostali programi fondacije koji su usmjereni prema mladima su bili isto tako osmišljeni na način da se jačaju liderske vještine kod mladih. Tako da naš takozvani leadership projekat koji je danas prerastao u jednu jako kvalitetnu, jako inspirativnu i entuzijastičnu omladinsku organizaciju, znači Osmije za osmije. Sve one organizacije koje su podržane kroz program Omladinske banke su se u stvari umrežile i na taj način su se međusobno povezali u zajednici i mislim da je to ona najveća vrijednost što smo pokrenuli čitavu vojsku mladih ljudi. Program Omladinska banka Fondacije Tuzlanske zajednice u proteklih 9 godina omogućuje uključivanje preko 250 mladih u proces donošenja odluka o projektima koji su realizovali mladi. Podržano je preko 160 inicijativa mladih. Svojim projektima dotakli smo preko 50.000 mladih ljudi sa područja Tuzlanskog kantona. Nama je stvarno posebno zadovoljstvo da su se mladi samo inicijativno odazivali na ovaj poziv tako što su saznali preko prijatelja, drugara iz škole i tako dalje. Ovdje imamo mladi iz različitih srednjih škola sa područja opštine Tuzla, a posebno da naglasimo znači 5 općina na kojima je Tuzla na prvom mjestu, zatim Srebrenik, Lukovac, Kalesija i Žvinice koji zauzimaju poseban položaj među ovim mladim i definitivno se mogu prepoznati kao prvi lider što se tiče naše zajednice i šireg nekog regiona na kojem se treba djelovati. Mi se možemo pohvaliti da smo prihvaćeni od strane zajednice, to se vidi kroz realizaciju naših redovnih aktivnosti, odnosno prijem aplikacija, odnosno realizovanje tih aktivnosti, jer prilikom realizacije aktivnosti mi svakako moramo da sarađujemo sa akterima kako bi ti projekti bili urađeni što kvalitetnije i kako bi se cijela zajednica uključila, jer svaki projekat nosi svoju promjenu, a da bi ta promjena bila što bolja i što zvučnija, potrebni su nam svi akteri u zajednici. Na konferencijama i na ovakvim susretima mladih ljudi možemo doprinijeti motiviranju mladih da ne odlaze iz Bosne i Hercegovine, da ostaju u svojoj zajednici, da utiču na to stanje države, a ne da bježe i da okreću glavu od odgovornosti koju oni možda treba da preuzmu u ovom momentu. Mi želimo da ovaj program Omladinske banke konkretno i sve druge organizacije koje su dobile podršku na bilo koji način od fondacije zaista prenose te neke vrijednosti koje smo zajednički prihvatili. Ta jednakopravnost, solidarnost i tolerancija je nešto što mi svi njegujemo i evo nastavljamo dalje u tom pravcu. San iz 2004. godine se nastavlja i u narednom periodu mladi će činiti pozitivne promjene u svojim životima i zajednici u kojoj žive. Budite i vi promjena koju želite vidjeti u lokalnoj zajednici.